Uvaženi gledaoci, dobroveče. 18 je sati, vi pratite centralni dnevnik televizije Nova M. Ja sam Ivana Popović. Na početku gledamo vijesti dana. Privremeno se obustavlja drumski i željeznički međunarodni saobraćaj i prizemljeni avioni Montenegro Airlinesa. Nakon što je vlada donijela set novih mjera kako bi se zaštitili od mogućeg pojavljivanja koronavirusa, provjerili smo da li se ona i poštuju. Ugostiteljski objekti zatvoreni, u marketima ograničen broj ljudi. Sve što je navedeno kao obavezna mjera kod nas ispoštovano. Svako ko želi da se iz inostranstva vrati u Crnu Goru, dobrodošao je kući i vlada će učiniti sve da mu obezbijedi povratak, saopštio premijer Duško Marković. Premijer Duško Marković naložio je formiranje posebnog operativnog štaba, čiji zadatak je da sačini odgovarajuće evidencije crnogorskih građana u inostranstvu. Veliki broj zemalja Evropske unije zbog pandemije koronavirusa počeo sa procedurom zatvaranja granica. Za ljude bez bitnog razloga zabranjen je ulazak u Njemačku. Sjutra sunčano i toplo. Vas dvoje već godinama ne postojite, kapiraš? Vi ne postojite. Istina, razum i ljubav. Neću da ubijem bebu. Pobjedili su ponos. Ti i ja smo okej? Okay? Naravno da smo okej. Okay. Karte su podijeljene. Znači nisi bez veze došla u Beograd. Došla sam u Beograd, jel te volim? Šansa je ispred nas. Nova igra tek počinje. Kako hoćeš sudi čovjek. Tajna čovjeku čovjek je najviše. Ko je to? Vladika Nadja. Pošao. Žigosani u reketu od ponedjeljka do četvrtka u 22 sata na Novoj M. Montenegro Airlines privremeno obustavlja sve letove. Privremeno se obustavljaju međunarodni putnički željeznički saobraćaj, kao i autobuski prevoz putnika u međunarodnom drumskom saobraćaju. Posljednja je odluka Nacionalnog koordinacionog tijela za zarazne bolesti koja je donijeta na današnjoj sjednici. A nakon mjera koje je vlada sinoć usvojila, provjerili smo da li se one poštuju. Trgovački lanci uglavnom sprovode mjere koje se odnose na poštovanje socijalne distance, ali maksimalnog broja ljudi unutar objekta. Ugostiteljski objekti su zatvoreni, a može se primijetiti i manje ljudi po ulicama. Detaljnije Irena Radulović. Trgovački lanci od danas primjenjuju nove vladine mjere. Unutar marketa na 10 kvadrata može biti prisutna samo jedna osoba i najviše njih 50. Ispred objekta u redovima treba da postoji socijalna distanca, odnosno razmak između kupaca od 2 metra. To je uticalo, kao što vidite iza mene, da se danas stvore ogromne gužve i redovi ispred marketa. Nakon što je sinoć vlada donijela odluku o držanju socijalne distance u borbi protiv koronavirusa i ograničenom broju kupaca unutar objekta iz trgovačkih lanaca, kažu za našu televiziju da su preduzeli sve propisane mjere te da isto očekuju i od kupaca. Sve što je navedeno kao obavezna mjera kod nas ispoštovano. Vidite, redovi se ipak formiraju, ljudi trudimo se da i podsjećamo na važnost držanja te socijalne distance. U velikim objektima je najviše 50 potrošača, a u manjim objektima u skladu sa kvadraturom objekta pravi se raspored ulazaka. Ispoštovali smo sve potrebne mjere što očekujemo i od naših potrošača, ali stalno podsjećamo na važnost poštovanja te socijalne distance, što je to u manjoj ili većoj mjeri, kao što ste rekli, se poštuje, mi se trudimo da neprestano podsjećamo. Poslodavci su u obavezi da u trgovinskim objektima za svoje zaposlene obezbijede primjenu mjera zaštite zdravlja propisanih od strane Instituta za javno zdravlje Crne Gore. Obezbijedili smo rukavice, sredstva za dezinfekciju. Trudimo se da naše radnike što više zaštitimo koliko je to moguće u ovoj situaciji. Na ulazu u prodajni objekat dužni su i da istaknu obavještenje o maksimalnom broju osoba koje se u tom objektu mogu istovremeno nalaziti i da organizuju sprovođenje ove mjere. A sprovođenje ispred supermarketa vrši obezbeđenje, koje pušta kupce u skladu sa preporukama. Radnik obezbeđenja Puniša Jovović kazao je za Novu M da se ljudi uglavnom pridržavaju propisanih mjera. 7 časova je znači počelo, 50 ljudi znači puštamo, toliko ima raspolažemo sa kolicima, 50 ljudi znači kad trguje napuštamo, kako izlazi, znači ako izađe dvoje puštamo.
Jovović kaže da ima i onih potrošača koji mjere ne poštuju. Dešavaju se ove starije osobe, ali pa pravimo tu malo propusta, znači puštimo ih prekorede i tako to. Znači dosta naroda ima to što koje ne poštuje, ali uglavnom se trudimo da ispoštujemo i zadimo susret njima. A oni koji poštuju mjere, strpljivo su danas čekali redove kako bi obavili trgovinu. Šta ću? Šta da radim? Moram poštovati red. Moramo se prilagođavati situaciji. Nema čekanja nešto previše, unutra nije sad prevelika gužva, tako da je sve okej za sada. Malo mi je teško, ne mogu da stojim, ali moram s narodom. Pa. Sve može da ide kad se sredi kako treba. Evo za dva mlijeka moram čekati sat vremena, možda i jače. Pa nisam dugo čekala, nisam, dosta su organizovani. Što se mora nije teško, moramo da malo to izdržimo, da prođe. Prvi put u životu vidim da je narod odličan. I lijeva i desna strana, i levica i desnica. Znači, narod je prva liga. Bravo, disciplinovan. To je to. Neki potrošači mišljenja su da ova mjera prevencije nije baš najbolja, jer ipak 50 ljudi koji čekaju na kasama prave gužu, ne poštujući tako socijalnu distancu. Mislim da ovo uopšte nije okej. Okay. Kako su zaštićeni ovi ljudi, 50 ljudi tu. Ko zna da li je neko zaražen i tako neki proizvod, jeli, dođem ja, dođete vi i to je to. Ne kapiram ošto. Mislim da nema nekog efekta, ne znam. Sam se stvaraju veće gužve. Ispred banki danas su redovi. Klijenti ulaze jedan po jedan, a na vratima ih čekaju zaposleni sa rukavicama i maskama. Po nalogu Nacionalnog koordinacionog tijela za borbu protiv zaraznih bolesti, privremeno je obustavljen i rad noćnih klubova, kao i ugostiteljskih objekata. Obavezna samoizolacija u porodičnom smještaju za sve crnogorske državljane, kao i za strance koji imaju stalni ili privremeni boravak, koji dolaze iz inostranstva u trajanju od 14 dana. Zabrana pružanja ugostiteljskih usluga u hotelima, osim za prijavljene goste. Zatvaranje disko klubova i noćnih klubova. Zatvaranje ugostiteljskih objekata, kafića, kafana, kafeterija, restorana i barova, osim ugostiteljskih objekata koji dostavljaju hranu i omogućavaju preuzimanje hrane i obroka uz zabranu boravka gostiju i u tim objektima. Zatvaranje tržnih centara, zatvaranje dječjih igraonica, zatvaranje fitness centara, zatvaranje kazina, kladionica i kockarnica, ograničavanje broja kupaca u odnosu na površinu prodajnog objekta. Slika govori da su građani ozbiljno shvatili vladine mjere, koje je donijela juče u cilju zaštite građana i države od širenja koronavirusa. Iako je ponedeljak radni dan, na podgričkim ulicama vidno je manje ljudi. Da su donešene mjere obavezujuće za sve građane Crne Gore, poručio je ministar zdravlja Kenan Hrapović. Na svima nama je da pokušamo da spriječimo prije svega importaciju, a onda i širenje zaraze. Ne smijemo dozvoliti neodgovornosti i moramo biti svjesni ozbiljnosti situacije koja je danas zajednička nevolja cijelog svijeta. Sve mjere koje donosi država mogu dati rezultate samo ako svi pokažemo maksimalnu stopu lične i kolektivne odgovornosti. I prvi čovjek crnogorske policije Veselin Veljović kazao je na jučerašnjoj konferenciji za medije da će uprava policije u narednim danima raditi na obezbeđenju svih ovih naredbi. Crnogorske apoteke redovno se snabdijevaju lijekovima i zaliha ima dovoljno, poručuje ministar zdravlja Kenan Hrapović nakon sastanka sa predstavnicima veledrogerija koje snabdijevaju crnogorsko tržište lijekovima i medicinskim sredstvima. Nema potrebe da građani prave redove ispred apoteka. Važno je da se poštuju utvrđene mjere socijalne distance. Dakle, da je pojednostavim, držite dovoljno rastojanja jedni od drugih. Također, skrećem pažnju građanima da ne gomilaju medicinska sredstva i prave kućne zalihe. Na taj način onemogućujete ravnomjernu dostupnost svojim sugrađanima. Pokažimo odgovornost kao i uvijek i solidarnost prema zajednici. Danas svi moramo biti na istom zadatku. Zbog situacije u vezi sa koronavirusom i glavni grad preduzeo je nove mjere. Između ostalih, zatvaranje tržnih centara, osim zelene pijace, gdje je ograničen ulazak.
Ograničen je ulazak i u kapele na gradskim grobljima. Zatvorene su čitaonice, ograničeno je prisustvo u sali za vjenčanje. Želim da vjerujem da, kao što je bio slučaj i sa ovim prethodnim krizama, izazovima kroz koje je Crna Gora prošla tokom proteklih četvrt vijeka, da ćemo iz ovoga izaći relativno brzo i na način kojim ćemo se ponositi, odnosno tako što ćemo dokazati da smo jedno ozbiljno društvo koje počiva na odgovornim pojedincima koji znaju da se prilagode i ovakvim situacijama. U ostalom, kako je to kazao Marko Miljanov, koji je bio gradonačelnik Podgorice unazad više od jednog vijeka, čojstvo je štititi drugoga od sebe. Nemojte da zaboravite da je stepen smrtnosti osoba iznad 75 godina od koronavirusa ogroman. Nemojte da nekome dovedemo život u opasnost zato što smo bili nemarni ili neodgovorni ili neozbiljni. Dakle, čuvajmo sebe, čuvajmo svoje sugrađane, a glavni grad koji će nastaviti potpuno normalno da funkcioniše, dakle, sve naše gradske službe nastavljaju sa radom na terenu uz pojačane mjere opreza, će biti tu i danas i svakoga dana da vam pruži neophodnu podršku za to. Podgorička policija uhapsila je vlasnika ugostiteljskog objekta Kerber u Podgorici, koji jutros prekršio privremenu mjeru Ministarstva zdravlja o sprječavanju prenošenja koronavirusa. Saopšteno je na Twitter nalog uprave policije. Kako je saopšteno, on je jutros otvorio pomenuti objekat i vršio ugostiteljske usluge. A vlada Crne Gore će učiniti sve kako bi obezbijedila povratak naših građana iz inostranstva, kazao je premijer Duško Marković tokom sastanka sa ministrima vanjskih i unutrašnjih poslova, saobraćaja i pomorstva. Vlada će građanima obezbijediti povratak. Premijer je predložio formiranje posebnog operativnog štaba koji će se baviti ovim pitanjem. Svi naši građani koji se nalaze u inostranstvu i žele da se vrate u Crnu Goru ne treba da brinu. Kako je kazao premijer Duško Marković tokom sastanka sa ministrima vanjskih i unutrašnjih poslova, saobraćaja i pomorstva, vlada će građanima obezbijediti povratak. Predsjednik vlade naložio je formiranje posebnog operativnog štaba, čiji zadatak je da sačini odgovarajuće evidencije naših građana u inostranstvu, izvrši neophodne provjere i predloži mjere koje imaju za cilj konkretizaciju aktivnosti. Posebno je naglašeno da će svako ko na ovaj način stigne u Crnu Goru biti podvrgnut strogom zdravstveno-sanitarnom režimu najmanje 2 sedmice, te da će karantinski prostor za te namjene biti određen na prvoj narednoj sjednici vlade. Crna Gora je donijela sveobuhvatne zdravstveno-bezbjednosne mjere, a njihovo sprovođenje i postignuti rezultati u zaštiti zdravlja potvrdili su sposobnost naših institucija da sačuvaju građane i državu u ambijentu kada je pandemija koronavirusa bukvalno na našim granicama. I u takvoj situaciji tražit ćemo i pronaći rješenja za svaki pojedinačni zahtjev koji se ispostavi institucijama, zaključio je Marković. Premijer Duško Marković razgovarao je i sa guvernerom Centralne banke Crne Gore Radojem Žugićem, kako bi vlada i Centralna banka, a u saradnji sa komercijalnim bankama, kreirale paket mjera u cilju minimiziranja negativnog uticaja COVID-19 na ekonomiju, građane i privredu. Marković je istakao da je za Crnu Goru prioritet zdravlje njenih građana, ali da se također mora voditi računa i o ekonomskim parametrima te očuvanju ekonomske aktivnosti. Svjesni smo pozicije u kojoj se nalaze naši građani i najveći dio privrede, nastojimo da brzo i adekvatno reagujemo kako bismo ublažili negativne posljedice koje će osjetiti cijeli svijet zbog pandemije virusa korona. Do sada se u ovoj kriznoj situaciji pokazalo da cijeli sistem funkcioniše te da svako nosi svoj dio odgovornosti. U skladu sa preporukama vlade za sprovođenje mjera za sprječavanje unošenja u zemlju, suzbijanje i sprječavanje prenošenja koronavirusa, direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Sead Čirgić u cilju zaštite osiguranika i zaposlenih donosi 7 privremenih mjera. Radno vrijeme za rad sa osiguranicima u Fondu za zdravstveno osiguranje bit će privremeno ograničeno, što podrazumijeva skraćenje i poseban režim ulaska u prostorije fonda, saopšteno iz ove institucije. Radno vrijeme za prijem zahtjeva stranaka je od 8 do 11 sati. Ulazak će biti naizmjeničan po jedan osiguranik, o čemu će se starati ovlašćeni zaposleni fonda.
Apelujemo na sve osiguranike da bez prijeke potrebe ne dolaze u prostorije fonda kako bi zaštitili sebe i druge. U narednih 15 dana osiguranici nijesu u obavezi da dolaze u područne jedinice filijale fonda radi ličnog prisustva ljekarskim komisijama za vrijeme odlučivanja o pravu na bolovanje. Medicinsku dokumentaciju će i dalje podnositi u zakazanom terminu na arhivi nadležne područne jedinice filijale fonda na isti način kao i do sada. Obavještenje o nalazu komisije po osnovu bolovanja osiguranici će dobiti putem telefona kao i kod izabranog doktora prilikom preuzimanja doznaka. Iz fonda apeluju na osiguranike da zahtjeve za ostvarivanje drugih prava i zdravstvenog osiguranja, pomagala, refundacije, putnih troškova, lijekova, zdravstvenih usluga, upućivanje na medicinsku rehabilitaciju i sl. Privremeno odlože osim ako se ne radi o hitnosti. Apelujemo na poslodavce da podnošenje zahtjeva za refundaciju isplaćenih naknada, zarada za vrijeme bolovanja privremeno odlože, osim ako se ne radi o isteku roka zastarjelosti koji ističe u roku od 3 godine. Obavještavamo javnost da će Fond za zdravstveno osiguranje u naredna 2 dana obezbijediti tehničko rješenje koje će svim osiguranicima omogućiti slanje elektronskih zahtjeva za dobijanje PIN-a u svrhu korištenja elektronskih servisa u zdravstvu. Ovo znači da će putem portala www.ezdravlje.me i mobilnih aplikacija e-zdravlje osiguranici biti u prilici da elektronskim putem dostavljaju zahtjeve bez potrebe odlaska kod izabranog doktora ili u područnim filijalama fonda. Ovo će, kako navode iz fonda, u mnogome smanjiti rizik širenja infekcije, naročito kod hroničnih bolesnika, koji servise mogu koristiti za naručivanje terapije. Privremene mjere stupaju na snagu danom donošenja i iste će se mijenjati u skladu sa preporukama vlade i zdravstvenih vlasti. U skladu sa naredbom vlade obustavljen je i obrazovno-vaspitni rad u javnim i privatnim obrazovnim ustanovama u trajanju od najmanje 15 dana, počev od 16. marta 2020. Imajući u vidu preporuku predsjednika vlade da nastavno-obrazovni sadržaj za vrijeme trajanja obustave nastave budu dostupni u elektronskom obliku, rektorat univerziteta poziva dekane da u što kraćem roku organizuju nastavno osoblje kako bi se nastava na predmetima na kojima su angažovani organizovala online. Kolegijum direktora uprave policije odlučio je da se privremeno obustave prijemi građana kod načelnika centara i odjeljenja bezbjednosti, koji su u prethodnom periodu organizovani u cilju jačanja partnerskih odnosa sa policijom. Odluka je donijeta radi očuvanja javnog zdravlja, saopšteno je iz uprave policije. Kolegijum direktora uprave policije odlučio je da se privremeno obustave prijemi građana kod načelnika centara i odjeljenja bezbjednosti koje su u prethodnom periodu organizovani u cilju jačanja partnerskih odnosa sa policijom. Odluka je donijeta radi očuvanja javnog zdravlja. Konvoj teretnih vozila krenuo je ka Crnoj Gori i objavljeno je na Twitter nalogu Ministarstva vanjskih poslova. Podsjetimo, juče su iz vlade saopštili da su Ministarstvo ekonomije i diplomatska mreža na putu da sa nadležnim institucijama Slovenije i Hrvatske riješe problem crnogorskih vozača koji su bili zarobljeni na granici između Italije i Slovenije. A 8 članica Europske unije zatvorilo je granice za strane državljane zbog pandemije koronavirusa, iako neki stručnjaci smatraju da to neće pomoći zaustavljanju širenja virusa. Naša Mirjana Popović donosi nam podatke o situaciji u regionu i u svijetu. Nakon uvođenja vanrednog stanja u Srbiji, vlada te zemlje pooštrila je mjere i najavila kazne za nepoštovanje istih. Kako je saopšteno, građani nisu disciplinovani i među njima nema nikakve solidarnosti. Ovo je vanredno stanje, svi zajedno treba da se borimo i svi zajedno treba da uputimo jasnu poruku da ukoliko neko ne želi da poštuje odluku, obavezujuću odluku o samoizolaciji, da mora da bude kažnjen. Zato što dovodi u opasnost sve ljude u toj lokalnoj zajednici. U Hrvatskoj je jutros registrovano 7 novih slučajeva zaraze koronavirusom, što je ukupno 56 oboljelih u toj zemlji. Zbog koronavirusa granični prelazi sa Srbijom i Crnom Gorom su zatvoreni za sve, osim za državljane tih zemalja i vozače teretnih vozila, a pojačana je provjera na svim graničnim prelazima Hrvatske sa Slovenijom, Mađarskom i Bosnom i Hercegovinom. Na granicama je takav režim da iz svih onih područja gdje je epidemija uzela maha,
jako dobre su i fiksne kontrole. Svako ko dolazi iz zaraženih područja ide direktno na 14 dana u izolaciju. Prema tome tu nemamo nikakvih dilema. I u Sloveniji su od danas na snazi rigoroznije mjere za zaustavljanje širenja koronavirusa, pa su među ostalim zatvorene sve vaspitno-obrazovne ustanove, međunarodni i domaći drumski i željeznički promet, a od sutra i aviosaobraćaj. U Sloveniji je zabilježeno 219 zaraženih, a jedna osoba je preminula. Virus je prisutan na svim kontinentima osim Antarktika, a mnoge zemlje su kao mjeru predostrožnosti i sprječavanja širenja virusa uvele zatvaranje granica. Njemačka će zatvoriti svoje granice prema Austriji, Francuskoj i Švajcarskoj, a ova mjera predviđa pojačane kontrole na granicama i vraćanje stranih državljana koji dolaze iz tih susjednih zemalja. Federalna policija provjerava ljude koji žele preći granicu. Za ljude bez bitnog razloga zabranjen je ulazak u Njemačku. Za ljude koji ovdje rade i za teretna vozila granica je još uvijek otvorena. Apelujemo da više ne ulaze u Njemačku. I Mađarska, u kojoj je potvrđen prvi smrtni slučaj od koronavirusa, će zatvoriti granice za sav putnički saobraćaj, saopštio je premijer te zemlje Viktor Orban. Jedino državljanima Mađarske će biti dozvoljeno da ulaze u zemlju. U Evropi najteža situacija je i dalje u Italiji, gdje je samo juče preminulo 368 osoba, što je najveći broj smrtnih slučajeva do sada, a ukupno je stradalo 1809. Italijani poštuju pravila koja se primjenjuju radi zaštite javnog zdravlja u pokušaju da se spriječi širenje virusa. Vjerujem da u ovakvoj situaciji moramo biti susretljivi i uredni. Vidim da ljudi pozitivno reaguju. Nadam se da će se to brzo završiti, jer sam iscrpljen. Sjeverna italijanska regija Lombardija, najžešće pogođena koronavirusom, pokazuje prve znakove usporavanja širenja zaraze, izjavili su zvaničnici. Čak 205 od 368 osoba koje su umrle u samo jednom danu je iz Lombardije. Ipak zvaničnici smatraju da ima razloga za optimizam, jer podaci pokazuju da se virus širi sporije nego prije nekoliko dana. U posljednje 24 sata u Španiji je registrovano blizu 1000 novih slučajeva koronavirusa, što je izvjesno usporavanje rasta broja oboljelih, budući da je između subote i nedjelje taj broj bio oko 2000. U svijetu je koronavirusom zaraženo oko 169.000 ljudi, a umrlo je više od 6.500. Prelazimo na sportske aktuelnosti. Najnovije vijesti iz svijeta sporta saopštit će nam koleginica Jovana Mićović. Jovana, i sportske aktivnosti vezane su za koronavirus. Jesu, Ivana, i sad u sad dolazi do raznih spekulacija. Sutra je dan D za fudbal. Evropska kuća fudbala razgovarat će sa svim zemljama članice, dok Fudbalski savez Italije urgira da se evropsko prvenstvo otkaže. Fudbal je stao. Do emitovanja ovog priloga državna prvenstva igraju se samo u Turskoj i Rusiji bez prisustva gledalaca. Odavno su otkazana najjača takmičenja Liga šampiona, Liga Evrope, brojne kvalifikacije. Pitanje je šta će se desiti sa evropskim prvenstvom. Zbog toga će predsjednik UEFA Aleksandar Čeferin sutra putem video linka razgovarati sa svih 55 predsjednika fudbalskih saveza koji su članovi evropske zajednice. Spekuliše se šta će Čeferin i ostali čelnici UEFA predložiti na sastanku. Svjetski mediji pišu da će se evropsko prvenstvo pomjeriti za 2021. godinu. Danas se pojavila informacija da će Čeferin predložiti svim predsjednicima saveza da ne nastavljaju lige prije 2. maja, a da bi euro trebao da se pomjeri na zimu od 23. novembra do 23. decembra. Oglasio se predsjednik Fudbalskog saveza Italije Gabriele Gravina. On je u razgovoru za Sport Media Set poručio da se nada da će se italijanska serija A nastaviti u maju, a završiti najkasnije 30. jula. Italija je u najvećem problemu, najzaraženija je zemlja na starom kontinentu. Gravina predlaže da se euro uopšte ne igra ove godine, jer sa ove tačke gledišta to izgleda kao nemoguća misija za Italiju i selektora Roberta Mancinija, koji je za Milansku gazetu rekao da je život važniji od fudbala. Prvenstvo Evrope planirano je za 12. jun, ali šanse da turnir počne u predviđenom terminu praktično ne postoje. Svijet je okovan koronavirusom, pa tako i sport. Danas je fudbal stao i u zemlji fudbala. Brazil je prekinuo sva takmičenja, za to su donekle zaslužni fudbaleri Gremija, koji su na teren izašli sa zaštitnim maskama u vidu protesta što moraju da igraju protiv svoje volje, dok se svijet bori sa zarazom. A hitan sastanak sutra će održati i Međunarodni olimpijski komitet. Predsjednik MOKA, Thomas Bach, razgovarat će sa predstavnicima nacionalnih komiteta.
S obzirom na to da je zbog koronavirusa otkazan praktično svaki sportski događaj, postavlja se veliki znak pitanja za održavanje olimpijskih igara. Nedavno je u Grčkoj upaljen olimpijski plamen, a premijer Japana Shinzo Abe poručio je da će se igre održati u predviđenom terminu. Početak olimpijskih igara u Tokiju planiran je za 24. jul. Bruno Fernandes proglašen je za najboljeg igrača Premier lige u februaru. Vezista koji je za više od 50 miliona prešao iz Sportinga u Manchester United preporodio je popularne crvene đavole. Portugalac je bio pokretačka snaga u nedavnim pobjedama Uniteda nad gradskim rivalom Manchester Cityjem, zatim Chelseajem i Watfordom. Na posljednja tri meča upisala je dvije asistencije i gol. Toliko o sportu. Iznad većeg dijela Balkana biće pretežno sunčano sa povremenom oblačnošću. Najtopliji glavni grad biće Podgorica sa temperaturom do 21 stepen. U Crnoj Gori pretežno sunčano, posle podne malo od umjereno oblačno. Ujutru na sjeveru moguća kratkotrajna magla ili niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha minus 3 do 8, najviša dnevna od 3 do 21 stepen. U Podgorici sunčano, posle podne ili krajem dana umjereno oblačno. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna do 21 stepen. Gledamo još jednom vijesti dana. Privremeno se obustavlja drumski i željeznički međunarodni saobraćaj i prizemljeni avioni Montenegro Airlinesa. Nakon što je vlada donijela set novih mjera kako bi se zaštitili od mogućeg pojavljivanja koronavirusa, provjerili smo da li se ona i poštuju. Ugostiteljski objekti zatvoreni, u marketima ograničen broj ljudi. Sve što je navedeno kao obavezna mjera kod nas ispoštovano. Svako ko želi da se iz inostranstva vrati u Crnu Goru, dobrodošao je kući i vlada će učiniti sve da mu obezbijedi povratak, saopštio premijer Duško Marković. Premijer Duško Marković naložio je formiranje posebnog operativnog štaba, čiji zadatak je da sačini odgovarajuće evidencije crnogorskih građana u inostranstvu. Veliki broj zemalja Evropske unije zbog pandemije koronavirusa počeo sa procedurom zatvaranja granica. Za ljude bez bitnog razloga zabranjen je ulazak u Njemačku. Sutra sunčano i toplo. Vas dvoje već godinama ne postojite, kapiraš? Vi ne postojite. Istina, razum i ljubav. Neću da ubijem bebu. Pobjedili su ponos. Ti i ja smo okej? Naravno da smo okej. Karte su podijeljene. Znači nisi bez veze došao u Beograd. Došao sam u Beograd, jel te volim? Šansa je ispred nas. A nova igra tek počinje. Kako hoćeš sudi čovjek. Tajna čovjeku čovjek je najviše. Ko je to? Vladika Rade. Pošao. Žigosani u reketu od ponedjeljka do četvrtka u 22 sata na Novoj M. Pratili ste centralni dnevnik. Ostanite obavezno uz Novu M jer slijedi emisija Među nama sa kojim uvijek zanimljivim gostima Milenom Vasić i Draganom Janjićem. Tema dana COVID-19. Nakon toga možete gledati tursku seriju Azra, zatim Žigosani u reketu. Hvala vam na pažnji, ugodno veče i ne zaboravite da ostanete doma.